Semberski poljoprivrednici traže da otkupna cena ovogodišnje pšenice dobrog roda i kvaliteta bude 43 feninga po kilogramu, a mlinari trenutno nude do 35 feninga. Traže sastanak sa predstavnicima svih institucija Republike Srpske i Bosne i Hercegovine da pronađu rješenje. U suprotnom najavljuju proteste. Rod dobar, kvalitet još bolji, ali otkupna cijena pšenice mizerna. Poljoprivrednici nezadovoljnim najprije su se obratili Skupštini grada i Komisiji za poljoprivredu. Naš zaključak je bio da pozovemo i Vladu Republike Srpske i Skupštinu grada i gradonačelnika i sve da sjedu i ministra poljoprivrede i ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa da bi napokon se jednom udostojio, makar da sjede i da razgovaramo o pitanju zaštite domaće proizvodnje. Vidite i sami da smo ove godine imali dobar prinos pšenice i dobro sve, na kraju smo sa cijenom ugroženi. Mi ne možemo na ovakav način ostati i na kraju, ako ne dođe do tog sastanka ili do nekih konkretnih rješenja, i poljoprivrednici izlazimo na ulicu i mi nemamo drugog rješenja. Jedan od prijedloga je da se lokalni podsticaj podigne sa 5 na 10 feninga po kilogramu pšenice i da se limit od 3000 digne na 6000 maraka. Na kraju krajeva mi moramo početi izvoziti pšenicu ponovo iz mlinova nazad kućama da vidimo šta ćemo. Na kraju krajeva ćemo mi poslati u tešku minusu. Pitanju se sad i jesenja sjetva da li ćemo je ponovo zasnivati ukoliko se ne dogovorimo sa institucijama, i na kraju krajeva izaćemo na ulicu, a ceh će platiti građani kroz hranu onu koju se uvozi i koja će im biti servirana njima i njihovoj djeci, a ne znam po kojoj cijeni i šta je i kako. Da li ima nade za sembersku seljaka? Poljoprivrednici su pitali i gradonačelnika Bijeljine Ljubišu Petrovića, koji im je obećao punu podršku. Naše nastojanje da se u najvećoj žitnici Republike Srpske, u našoj Sembjeri, zaštiti ona proizvodnja koja znači život, opstanak i rad naših poljoprivrednika, porodica, generalno Bijeljine i Sembjerije, i da se na djelu pokaže da se štiti ta proizvodnja koja znači ne samo opstanak poljoprivrede, nego opstanak i ljudi, a ne da se o tome raspravlja samo deklarativno, da se Bijeljina spominje samo u kontekstu kada iz Bijeljine nešto treba uzeti, a kad Bijeljini treba doprinijeti i vratiti, onda da se svi prave nevješti i da na taj način zaobilaze Bijeljinu. Poljoprivrednici su institucijama dali rok od 10 dana da dođu u Bijeljinu i organizuju sastanak. U suprotnom, kažu, kreću sa represivnim mjerama.